Dobroveče. U Dnevniku gledajte. Istekao poslednji rok za usaglašavanje metodologije obrade podataka popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini. Krivični postupak protiv Vesne Švancer, potpredsjednice predstavničkog doma parlamenta federacije i potpredsjednice glavnog odbora SBB-a zbog prevare. Rusija počela povlačenje vojne opreme iz Sirije. Prva grupa ruskih vojnih aviona napustila vazdušnu bazu u Latakiji. Danas je istekao poslednji rok za usaglašavanje metodologije obrade podataka popisa stanovništva. Višečasovna sjednica Centralnog popisnog biroa koja je održana sinoć nije urodila plodom. Izgubili smo još jednu šansu da se entitetski zavodi usaglase o tome ko su rezidentni stanovnici u našoj zemlji. Dogovora nema, a rezultati popisa stanovništva iz 2013. godine mogli bi biti nevažeći. Nakon sastanka samo štura informacija da konsenzus nije postignut. Konačnog rješenja za usaglašavanje metodološke obrade podataka popisa nema. Istekao je i posljednji rok da se postigne dogovor o ključnim dokumentima. Sada je već upitno da li će konačni rezultati popisa biti objavljeni 1. jula. Bez obzira na to, entitetski zavodi i dalje su na suprotnim stranama. Predstavnici odlučni da neće odustati od svojih stavova. Mi smo ponovo prema agenciji iznijeli svoje stavove. Međutim, danas nije došlo do usaglašavanja jedinstvene metodologije. Dogovor nismo postigli, zaista, nažalost. Očekivala sam da ćemo razumno i duboko analizirati otvorena pitanja i naći rješenja, međutim, to se nije desilo ovaj put. Zavod RS-a ne odustaje od pitanja 40, pa shodno tome je Državna agencija za statistiku zajedno sa entitetskim zavodima nije postigla konsenzus ko su rezidentni, a ko ne rezidentni stanovnici u Bosni i Hercegovini. I nekoliko drugih tehničkih pitanja iz obrade podataka ostalo je nerješeno. Jedino rješenje moglo bi se naći uz podršku viših institucija. Mi trebamo doneti odluku konsenzusom, ali danas smo vidjeli i pokazalo se da nemamo konsenzusa o ovim pitanjima i očekujemo stvarno da nam se pomogne da postignemo taj konsenzus. Očekujemo samo pomoć, a odluku na kraju donosimo mi. Bojim se da je Centralni popisni biro u kapacitetu da usvoji konsenzusom jedinstveni program obrade podataka. Mislim da bespotrebno se vrijeme gubi. Nada se da će neke više instance se uključiti. Osim što bespovratno gubimo više od 50 milijuna maraka uloženih u popis, probijanjem zakonskog roka za objavu rezultata dovodi se u pitanje kredibilitet Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji. Protiv Vesne Švancer, potpredsjednice predstavničkog doma parlamenta federacije i potpredsjednice glavnog odbora SBB-a, u Opštinskom sudu Zenica vodi se krivični postupak zbog krivičnog dijela prevara. Zbog neodazivanja na pozive suda, sutkinja je u dva navrata tražila asistenciju sudske policije i privođenje optužene. Aktualnu potpredsjednicu zastupničkog doma parlamenta federacije i potpredsjednicu Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine Vesnu Švancer tereti se za prevaru. Nezvanično saznajemo da je posredujući u prodaji nekretnine protupravno prisvojila 19.800 eura. U krivičnom predmetu protiv optužene Vesne Švancer zbog krivičnog dijela prevara iz člana 294 stav 2 u vezi stava 1 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, ovo tužilaštvo je dana 17. 4. 2015. godine podiglo optužnicu koja je u cijelosti potvrđena od strane Općinskog suda u Zenici. Zbog neodazivanja optužene na pozive suda u krivičnom postupku koji je u toku postupajuća sutkinja Općinskog suda Zenica Aida Smajiš u dva navrata tražila asistenciju sudske policije i privođenje optužene. Na ročištu za izjašnjenje o krivici u julu prošle godine Švancer je negirala krivicu. Iako je krivični postupak protiv nje praktično počeo u aprilu prošle godine, Vesna Švancer je nakon što je formirana aktualna vladajuća koalicija kao kandidatkinja Saveza za bolju budućnost krajem oktobra 2015. godine imenovana za potpredsjednicu zastupničkog doma parlamenta federacije. Švancer nije željela komentirati ovu situaciju, a i centrale Saveza za bolju budućnost saopćeno je da nisu imali saznanja o činjenici da se protiv potpredsjednice stranke vodi krivični postupak. Tužilaštvo kantona Sarajevo podiglo je optužnicu protiv Samira Kurtovića, Melise Šehović, Nemanje Jankovića i Omera Nargalića. Tereti ih se za navođenje na prostituciju, pranje novca, pokušaj silovanja, nanošenje lakših tjelesnih povreda, držanje nedozvoljenog oružja i neprijavljivanje krivičnog djela. Samira Kurtovića tereti se da je od 2004. pa do oktobra 2015. godine
organizovao i rukovodio prostitucijom na području kantona Sarajevo. U tom periodu seksualne usluge u njegovoj organizaciji pružalo je više od 28 djevojaka, od kojih su najmanje dvije maloljetne. Tako je stekao protivpravnu imovinsku korist od najmanje 1.793.000 maraka. Optuženi Fatih Hasanović, zvani Ebu Sara, priznao je da je boravio nekoliko mjeseci na području Sirije i Iraka, gdje je djelovao u okviru paravojnih formacija i struktura tzv. Islamske države, koju je Savjet bezbjednosti proglasio terorističkom organizacijom, saopštilo je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. U skladu sa sporazumom, za optuženog je predloženo izricanje kazne zatvora u trajanju od jedne godine. Također predloženo je i izricanje dodatne uslovne kazne od godinu dana zatvora za neovlaštenu proizvodnju ili promet oružja ili eksplozivnih materija, a koje se neće izvršiti ako optuženi u roku od 3 godine ne napravi novo krivično djelo. Svijet. 3 belgijska policajca ranjena su tokom opsežne antiterorističke akcije u južnom dijelu Brisela u okviru istrage o napadima ekstremista u Parizu u novembru prošle godine. Policija je blokirala puteve u južnom predgrađu Brisela, a operacija je u toku. Belgijske snage bezbjednosti i dalje tragaju za osumnjičenima i saradnicima militanata iz Brisela koji su umješani u napade u Parizu u kojim je ubijeno 130 osoba. Rusija je počela povlačenje vojne opreme iz Sirije. Prva grupa ruskih vojnih aviona napustila je rusku vazdušnu bazu u Siriji samo nekoliko časova nakon naredbe ruskog predsjednika Vladimira Putina. Međunarodna zajednica pozdravila je odluku Rusije. Ruski vojni avioni koji su učestvovali u zračnim napadima u Siriji napuštaju bazu u toj zemlji. Međutim, kako bi nastavila nadgledati dogovor o prekidu vatre u regiji, Moskva će zadržati zrakoplovnu bazu u Latakiji i Luci Tartus. Povlačenje većeg dijela vojnog kontingenta, raspoređenog 30. septembra prošle godine, uslijedilo je nekoliko sati nakon naredbe ruskog predsjednika, koji je kazao da je vojna intervencija uglavnom postigla svoje ciljeve. To ne znači da će borba protiv terorizma biti ublažena, tvrde iz Kremlja. Zadatak koji je bio stavljen pred Ministarstvo odbrane i oružane snage u velikoj mjeri je završen, stoga sam naredio povlačenje glavnog dijela naše vojske iz Sirije. Od Ministarstva vanjskih poslova sam zatražio da pojača učešće u mirovnom procesu za rješenje sirijske krize. Sirijska vojska je ocijenila da je odluka o smanjenju ruskog vojnog prisustva bila prirodan korak, najavivši istovremeno nastavak borbe protiv ISIL-a, ističući da će to sirijskim mirovnim pregovorima dati pozitivan poticaj. Rusku odluku pozdravila je sirijska opozicija, ali i Vijeće sigurnosti UN-a i Iran. Važno nam je da vidimo potpuno povlačenje ruskih trupa, svih stranih trupa i kraj terorizma u Siriji. Biće to pozitivan korak ako su ozbiljni i ako će to implementirati. Ovo je značajan razvoj koji će, nadam se, imati pozitivan efekt na pregovore s ciljem nalaženja političkog rješenja konflikta u Siriji, kao i mirne političke tranzicije u toj zemlji. To što je Rusija odlučila povući dio svojih snaga pokazuje kako ona ne smatra da je sila nužna za očuvanje primirja. Iznenadna odluka Moskve došla je u trenutku kada se u Ženevi održava novi krug mirovnih pregovora predstavnika režima u Damasku i opozicije. Vrijeme objave ima direktnog utjecaja na razgovore u Ženevi kako bi bio postignut trajan dogovor između svih strana o pitanju budućnosti Sirije. U međuvremenu izvori iz Ženeve, pozivajući se na izjave pregovarača sirijske opozicije, navode da ona nije protiv direktnih pregovora sa vladom u Damasku. Makedonska policija vratila je u Grčku stotine izbjeglica i migranata koji su juče ilegalno prešli granicu i ušli na njenu teritoriju. U međuvremenu grčki premijer Aleksis Cipras izjavio je da blokade granica duž balkanske rute neće biti ukinute, te pozvao izbjeglice da se presele u prihvatne centre koje je formirala njegova vlada. Stotine izbjeglica i migranata vraćeno je kamionima iz Makedonije u Grčku dan nakon što ih je više od 2000 u očajničkom pokušaju da se domognu Evrope napustilo kampu i domeniju, zaobišlo ogradu na grčko-makedonskoj granici i prešlo na teritoriju susjedne države gdje su ih priveli pripadnici makedonske vojske i policije. Imate osjećaj kao da vam je san uništen. Ne možete dovršiti svoj put, da imate posao, dobar život. Makedonski policajac je rekao da nam je mjesto tu, a ne u Evropi. Jedan broj izbjeglica koji su riskirali svoje živote prelazeći na bujalu suvu reku, a koji su shvatili da ne mogu da nastave put ka zemljama Evropske unije, umorni i promrzli vraćaju se u kamp i domeni na grčku stranu granice, javili su tamošnji mediji.
Juče smo otišli do makedonske granice na drugu stranu. Granica je zatvorena, mnogo vojnika je tamo i Makedonci nam nisu dali preći. Tako da smo se vratili i prespavali smo ovdje. Mnogo je hladno. Države krše ljudska prava tako što ne puštaju ljude da pređu granice. Sve zemlje na balkanskoj ruti koje su zatvorile granicu su učinile užasno djelo. Grčki premijer Aleksis Cipras poručuje izbjeglicama i migrantima da odustanu od nastojanja da ostanu u području blizini Idomenija jer dovode svoje živote u opasnost. Pozvao ih je da se sklone u prihvatnim centrima koje je njegova vlada uspostavila. Jednostrani potezi zemalja na balkanskoj ruti nisu doneseni slučajno i mi vjerujemo da nema šanse da će rutu ponovo otvoriti oni koji su je zatvorili. Za to vrijeme evropski komesar za migracije posjetio je kamp Idomeni na sjeveru Grčke gdje se nalazi oko 14.000 izbjeglica i migranata. Sve izbjeglice kojima je potrebna međunarodna zaštita će je i dobiti. Ilegalni migranti moraju znati da će biti vraćeni kući. Preko granice u Grčkoj je vraćena grupa od oko 80 novinara i aktivista koji su također bili pritvoreni u Makedoniji jer su jučer u tu zemlju ušli ilegalno zajedno sa izbjeglicama kojima su u tome pomagali. Prethodno ih je sud kaznio sa po 510 eura i šestomjesečnom zabranom ulaska u Makedoniju. Sve više zemalja koje zbog dolaska izbjeglica sa Bliskog istoka zatvaraju granice. Kako bi se skrenula pažnja na kršenje prava ovih osoba, misija OEBS-a u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Fakultetom političkih nauka i Savezom socijalnih radnika Federacije organizovala je naučni skup. Poručeno je da svi trebaju raditi više kako bi ovaj problem bio riješen. Slike poput ovih mjesecima potresaju javnost. Broj izbjeglica koje utočište traže u evropskim zemljama svakodnevno raste, ali umjesto pomoći dočekuju ih zatvoreni granični prijelazi i bodljikave žice. Jesu li zemlje Evropske unije pale na testu solidarnosti? Mislim da se to moglo puno bolje, puno više raditi i dostojanstvenije. Sigurno da nije dobro. Treba vidjeti što možemo raditi i truce da to poboljšamo i da uradimo u jednom boljem procesu. Prema podacima UNHCR-a, tokom prošle godine u Evropu je ušlo oko milion izbjeglica i migranata. Na tom putu stradalo ih je skoro 4.000, ali i oni koji uspiju doći do odredišta često su viđeni kao prijetnja. Izbjeglice, raseljene osobe definitivno su i redovno na marginama društva. To su osobe koje uvijek za svoj položaj treba da se bore, koje uvijek traže nešto. Društvo to gleda kao situaciju u kojoj oni traže nešto što im ne pripada. Bosna i Hercegovina ima još vremena da adekvatno odgovori na ovaj izazov, poručuju iz OEBS-a. Ističu, BH građani imaju pravnu, ali i moralnu odgovornost, jer je iz naše zemlje tokom rata izbjeglo više od milion osoba. Sigurno da je jako teško nas se sa tim izazovom, ali mi konkretno ovdje u Bosni i Hercegovini se trudimo da socijalna prava budu na što je moguće bolji način iskorištena, ostvarena. Nadležni tvrde da do masovnog priliva izbjeglica u Bosnu i Hercegovinu ne bi trebalo doći, ali pitanje je, ukoliko se to desi, gdje će svi biti smješteni i kakve poteze će povući BH vlasti. Diskriminacija nacionalnih manjina u izbornom zakonodavstvu Bosni i Hercegovine, a posebno nepravođenje presude Sejdić i Finci, jedna je od osnovnih prepreka za dobijanje kandidatskog statusa za članstvo u Evropskoj uniji. Izmjene Ustava Bosni i Hercegovine omogućile bi pravođenje te presude i ravnopravnost ostalih u izbornom pravu. Poštivanje ljudskih prava građana Bosne i Hercegovine, uključujući i one koji se ne nazivaju konstitutivnim narodima, odgovornost je svih nosilaca vlasti u našoj zemlji. Poruka je ovo sa konferencije "I mi imamo pravo izbora, izmjene i dopune izbornog zakona BiH, ljudska prava nacionalnih manjina i ostalih". Mi želimo da, ako mogu tako reći, u politički život vratimo ispunjavanje odluke suda u Strasburu, dakle presude u slučaju Sejdić-Finci. Bosna i Hercegovina već 6 godina ne provodi presudu Sejdić-Finci. Ovo na izgled pravno pitanje u potpunosti je ispolitizirano. Reći da čovjek može biti optimista je za mene bespredmetno. Jasno je da manjine ne mogu same riješiti pitanje svog položaja, jer o pitanjima manjina uvijek odlučuje većina. Sigurno je da izuzev Bosne i Hercegovine ne postoji država čiji izborni zakon na tako grub način dijeli građane, državljane BiH, na građane prvog i one drugog reda, kojima je oduzeto pravo kandidovanja na važne funkcije u izvršnim i zakonodavnim organima vlasti. Bez izmjena izbornog zakona, ravnopravnost svih BiH građana nije moguća.
Savjet ministara Bosne i Hercegovine između ostalog je usvojio izvještaj Ministarstva bezbjednosti o provođenju strategije za borbu protiv organizovanog kriminala 2014-2016. Godina, u kojem se navodi da su nadležne institucije u Bosni i Hercegovini za 6 mjeseci prošle godine provele više od 80 aktivnosti u oblasti borbe protiv organizovanog kriminala. Također usvojena je i informacija Ministarstva bezbjednosti o aktivnostima Bosne i Hercegovine u prihvatu naših državljana koji se vraćaju iz Republike Njemačke na osnovu Evropskog hitnog putnog lista za povratak. Usvojen je i izvještaj o radu Savjeta ministara za prošlu godinu. Država, ali i svi njeni građani nisu dovoljno uradili za stvaranje boljih uslova života za osobe sa invaliditetom, te je njihova diskriminacija još prisutna. Ovo je zaključeno u Sarajevu, gdje su predstavljeni rezultati provođenja programa Implementacija strategija za izjednačavanje mogućnosti za osobe sa invaliditetom u Federaciji od 2011. do 2015. godine. Šemsija Dželadini sa nepunih godinu dana oboljela je od teškog oblika paraplegije. Bez pomagala ne može hodati. Kaže da joj kolica ne predstavljaju problem, ali ističe da bi život bio puno lakši bez svakodnevnih prepreka sa kojim se osobe sa ovim nedostatkom susreću. Ako su prepreke, barijere, naravno da ne možemo se ni obrazovati, niti možemo bilo što poboljšati stanje što se tiče osoba sa invaliditetom. Ovakvo mišljenje i želju za nužnim promjenama dijele članovi Udruženja osoba sa invaliditetom kantona Sarajevo. Kažu da problema ima mnogo, ali ne žele se pomiriti s tim da moraju živjeti u diskriminacijskom društvu. U principu je pristupačnost najveći problem. Pristupačnost, nedostatak pomagala, loše obrazovanje i zdravstvena zaštita. Na rješavanju ovih problema radi se već godinama. Programom Implementacija strategije za izjednačavanje mogućnosti za osobe sa invaliditetom, Federalno ministarstvo rada i socijalne politike željelo je podići kapacitete organizacija osoba sa ovim poteškoćama. No kako bi cilj u potpunosti bio ispunjen, neophodna je pomoć svih građana naše zemlje. Moramo istaći da još uvijek mnogi u našem društvu misle da nemaju obavezu prema osobama sa invaliditetom, da je to isključivo pitanje nas koji vodimo socijalnu politiku. To se mora promijeniti jer osobe sa invaliditetom imaju iste potrebe kao i ostale populacije. Na dvodnevnoj konferenciji analiziraju se ostvareni rezultati implementacije projekta, a radit će se i na planiranju nove strategije u oblasti invalidnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine za period do 2021. godine. Majka Tereza, zaštitnica siromašnih i nemoćnih, bit će proglašena svetom na ceremoniji 4. septembra, objavio Papa Franjo nakon sastanka sa kardinalima na kojim je dato posljednje odobrenje za nekoliko kanonizacija. Više od 300.000 hodočasnika došlo je u Rim 2003. godine radi beatifikacije majke Tereze, što je bio prvi korak ka proglašenju za sveca. Majka Tereza preminula je 97. u 87. godini. Banjalučki muftija Osman Efendija Kozlić razgovarao je sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom o otvaranju Ferhat Pašine džamije koje je najavljeno za 7. maj. Prema najavama, svečanoj ceremoniji će prisustvovati visoki zvaničnici iz Bosne i Hercegovine i regiona. Dodik je izrazio nadu da će ovaj događaj proći u najboljem redu. Na svečano otvaranje Ferhadije 7. maja na Dan džamija pozvani su premijeri Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Očekuje se i dolazak visoke delegacije Turske, a svoj dolazak najavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ono što sam očekivao, njegovu podršku i dobio sam. Rekao je, izrazio je svoju spremnost da će doći, da će biti prisutan na svečanom otvorenju Ferhadije 7. maja. Od 3. maja uslijedit će niz aktivnosti povodom svečanog otvaranja Ferhat Pašine džamije. A jedna od njih je i promocija prijevoda Kur'ana Miće Ljubi Bratića na srpski jezik i ćirilicu. Kozlić i Dodik su razgovarali i o sigurnosnom aspektu i prema riječima muftije Banjalučkog nema razloga za zabrinutost. Predsjednik Republike Srpske obećao je svoju podršku. Ferhadija je značajan kulturno-istorijski spomenik za grad Banjaluku i Bosnu i Hercegovinu. Otvaranje džamije je za Bosnu i Hercegovinu značajan događaj ne samo u vjerskom nego i u privrednom smislu, poručeno je nakon sastanka u Banjaluci.
Više od dvije decenije živimo u takozvanoj tranziciji, gdje pred najgrubljim oblikom neoliberalnog kapitalizma padaju skoro sve vrijednosti i obilježje čovjeka. U takvoj dubiozi opšte krize morala strada i kultura, koja je uglavnom bez budžetske podrške, ali svijesti građana da je ona među malobrojnim progresivnim snagama našeg društva, a možda i put do njenog ozdravljenja. Ali neznanje je naša nesreća. Dovoljno je moćna u svojim manifestacijama i vrijedna nagrada, ali kultura zapravo ne uživa dignitet masovne otrežnjujuće svijesti ovih prostora, bar ne na način da bude korektiv i inicijator promjena svega što nam ne valja. Jer život nam diktiraju reality i mainstream sadržaji, daleko od suvisle kritike i vrednovanja. I to je posljedica opće krize morala u kojoj dominira kulturna politika površnosti i provincijalizma, jaranske estetike pa i polupismenih medija. Krilatica sve je dozvoljeno u Bosansko-Hercegovini. Trgovačkom društvu je shvaćena ne samo bukvalno, nego i pogrešno. Nije sve dozvoljeno i ne može biti sve dozvoljeno. I dovoljno je samo da se pregura, preživi i dobro zabavi. Negativna selekcija u društvu postala je gotovo psihoza, pogotovo kada i umjetnost mora izaći na tržište sa hiperprodukcijom svega i svačega. I ljudi koji su vješti i koji imaju više novaca, oni su, na primjer, u prvom planu, a ljudi koji se time ne bave, niti umiju da se bave, ostaju negdje po strani, neovisno o kvalitetu. Važno je ipak promicati individualizam koji slavi obrazovanje i neovisnost osobnih sloboda, onako kako to pokazuje subverzivna umjetnost mladih generacija. Umjetnost rađa ove ljude koji hoće da spase svijet, kako da kažem, koje mijenja individualno. I to je to. Zato svaki put kada zbog neravnopravne raspodjele budžetskih sredstava umjetnost postane dio javnog trača i incidenta, počinje njena borba protiv lake zabave i konzumerizma. Sve ostalo je radost stvaranja, dostojna Srebrenog medvjeda ili 6. aprilske nagrade čiji je laureat izložbom o djeci ratnog Sarajeva pokazao šta je to vrhunski kulturni događaj. O djelovanju četničkog pokreta o pograničnim područjima naše zemlje govorimo u magazinu Mreža. O aktivnostima Ravnogoraca u Bijeljini, Bileći, Višegradu donosimo i svjedočenja pred presudu vijeka. Mreža je na programu odmah nakon dnevnika. Mi Ravnogorci, srpski četnici, pismo živa, borbena snaga srpskog naroda. Kad su četnici išli sa Evropskom unijom? Nikad. Narod pada, panika je. Pada oko tebe i jednostavno čekaš metak kada će te pogoditi. Ako je bio 24 sata, u svakom momentu dešavalo se ubistvo. U dnevniku toliko, Danijela Mijatović donosi vijesti iz svijeta sporta. Hvala na pažnji i doviđenja.